stiže iz njihovih krugova, sve te optužbe svode se na to da vas zapravo poistovećuju sa Srpskom naprednom strankom. Pa vidite, i kažu da presudan uticaj zapravo ima Aleksandar Vučić. Pa to nije ništa čudno. Politika Demokratske partije socijalista u prethodnih 20 godina je bila ista kada je u pitanju Srbije. Bez obzira na to ko je u Srbiji vladao, uvijek je taj neko bio krivac i glavni optuženi za sve što se dešava u Crnoj Gori. Neko bi stekao utisak po priči Demokratske partije socijalista da je sve vrijeme Srbija vladala ovdje, a ne DPS i Milo Đukanović. Tako da to su jednostavno priče koje sada šaljemo u prošlost. Crna Gora i Srbija imaju perspektivu da imaju najbolje moguće odnose.